Svima dobrodošli na finalnu utakmicu 21. izdanja Lige banaka i osiguravajućih kuća u malom fudbalu. U finalnom meču sastaju se ekipe Eurobanke i ekipe Banka Inteza. Za Eurobanku nastupit će na golu Maksimović Momčilo, broj 1. Rezervni golman ekipe Stošić Nemanja, broj 69. Broj 4, Gospić Rajko. Broj 5, Mitić Rajko. Broj 8, Čolaković Darko. Broj 10, Nenad Čokovan. Broj 11, Vuksanović Ivan. Broj 15, Matović Andreja. Broj 25, Račić Miša. Broj 7, Đokić Aleksandar. Broj 88, Đogović Marko. Predstavnik ekipe, Gizdović Vladimir. Za ekipu Banka Inteza nastupaju na golu Milić Aleksandar, broj 12. Broj 2, Radonić Nemanja. Broj 4, kapiten ekipe, Ranković Miloš. Broj 5, Atlija Slobodan. Broj 6, Brajković Bojan. Broj 7, Manić Igor. Broj 8, Nikolić Aleksandar. Broj 9, Radulović Miloš. Broj 10, Marković Predrag. Broj 14, Savić Aleksandar. Broj 17, Mijović Milija. I predstavnik ekipe, Samardžić Dragan. Pre početka meča zamolit ću sve prisutne da pozdravimo himnu Republike Srbije. Sudija finalne utakmice Stevanović Srđan iz Beograda.
Malo obaveštenje za sve ljubitelje fudbala, prvi put u istoriji našeg takmičenja finalni meč može se pratiti i putem live streama na sajtu www.sportuživo.tv. Ponovo se javljamo, dragi gledaoci, iz Balona Zvezda na Adi Ciganliji. Finalni meč turnira u malom futbalu, Banka i osiguranja. Igraju Banka Inteza i Eurobank. Prvi prekršaj Banka Inteza. Prekršaj za Eurobanku. Koja polako gradi svoj napad. Dugo lopta golmana. Odlazi lopta u golaut. Lopta za Eurobanku. Za golmana Maksimovića. Sada prilika da vidimo da li ima šuta, ima šuta, korner, korner. Sjajan pokušaj Đogovića. Iznudio je korner za svoju ekipu, koju će izvesti Račić. Da vidimo da li ima neke uigrane kombinacije. Ima sjajan šut preko gola ipak. Igrač sa brojem 7. Đokić. Out, out. Sjajan udarac malo pre igrača sa brojem 7 Đokića iz kornera, uigrana akcija igrača Eurobanke, međutim ostaje rezultat 0-0. Opet lopta kod njih. Da vidimo sada pritisak Banke Inteze, pritisak, ou, kakva greška, ipak nema gola, ipak nema gola. Da li može kontra, neka sjajna prilika sada. I ipak se spetljao, spetljao se Đokić u odsudnom trenutku. Je... Tako da op, još uvek ostaje rezultat 0-0. Eurobanka definitivno u ovoj početnoj fazi bolja, konkretnija. Da vidimo sada, evo prve prilike možda za Intezu. Da li može da se izvuče iz ćoška. Igrač sa brojem 8 Nikolić. Ipak mu je oduzeta lopta. Ka golu je išao. Na svu sreću otklonio opasnost. Igrač Eurobanke. Evo ga šut iz velike udaljenosti. Šut Markovića. Ne tako opasan, prekršaj, jeste, jeste, prekršaj Markovića. Da vidimo da li će na brzinu izvesti... Drugi prekršaj Banka Inteza. Neće, ipak idu smirenim napadom. Da vidimo sada malo, mala konfuzija, nedostatak rešenja. Duga lopta golmana, sjajno, što dalje od svog gola. Samo aut za Eurobanku. Doduše na polovini Banka Inteze. Lopta, ipak sigurno je intervencija Milića. Marković. Radonja. Ranković. Lopta u vatru malo, da vidimo, prolazi, ne. Povratni pas ipak. Da li može Inteza do svog prvog ozbiljnijeg pokušaja. Imali su na jedan šut iz daljine. Da vidimo da li će opet pokušati. Da, da, opet pokušaj šuta iz daljine. Međutim, opet ništa. Marković je oba puta pokušao, oba puta bio neuspešan.
A za Eurobanku opomena zbog odugovlačenja. Sada prilika za Eurobanku, nema šuta, Lažnjak jedan. Opet prilika, šut, glavom pokušaj, bila je to sjajna prilika. Sjajna prilika za Đokića. Ipak nema gola, prvo je šutirao Račić, odbila se lopta Đokiću na glavu, međutim bio je za malo neprecizan. Sada prilika za Banka Intesu, pokušava 1-1, ipak gubi loptu, Manić, opet Eurobanka u napadu, loš pas Račića. Izmena dvostruka, izmena u ekipi Banka Inteze, koji definitivno treba izmena, trebaju je promene, malo živosti, dosta statični, bez rešenja. Da vidimo da li može od ovog napada nešto se napravi. Lagano kruže igrači Banka Inteze. Šut! Sjajna odbrana Maksimović. Prekršaj jeste, ali nije bilo namere, jeste malo izgledalo grublje, ali mislim stvarno da nije bilo namere. Veliki problem za Intezu je što je već napravila tri prekršaja. Nastavlja se utakmica napadom Eurobanke. I oni sada malo slabije rešenje, ipak sjajna akcija, kakva prilika, samo aut, kakva prilika, zaista Eurobanka je imala dve, tri sjajne akcije i prilike, nije iskoristila, može vrlo lako da bude kažnjena, ali za sada totalna dominacija Eurobanke. Đokić sa loptom, on je najzapaženiji trenutno igrač u ekipi Eurobanke, mada i najviše promašenih prilika. Vuksanović sa loptom, predaje. Dosta dobro rade igrači Eurobanke u napadu, dosta se kreću, menjaju pozicije. Sada jedna lopta sa strane, sačuvao je igrač Eurobanke, da vidimo da li će pokušati šutne, ipak se i razvija polako, ne žele jeftino da prodaju loptu igrači Eurobanke, čekaju bolju priliku, idealniju situaciju. Račić sa loptom, da vidimo da li će on pokušati nešto. Ipak ne, ipak se vraća lopta nazad do Vuksanovića. Vuksanović do Đokića. Đokić sada dupli pas, da vidimo, ne, nema ništa, jeste, bio je prekršaj, onako rvački zahvat. Banka Inteza četvrti prekršaj. Nije to bilo ništa preterano grubo, ali definitivno ruke na ramenu. I zasluženo dosuđen prekršaj. Sada povoljna prilika da vidimo ko će izvesti ovaj slobodan udarac. U prošloj utakmici za treće mesto smo videli čak tri gola iz slobodnih udaraca. Da vidimo da li će se nastaviti to i u ovom finalnom meču. Da vidimo akcija, šut, dobra odbrana, sjajna odbrana. Dobar je i šut bio, ali sjajna odbrana Milića. Da vidimo da li može neka polu kontra, sjajno, mogao bi prekršaj da bude, da, jeste, bilo je kontakta, pokušao od Martinelu da odigra dupli pas sam sa sobom, igrač Banke Inteze broj 9 Radulović, zakačen je i zaista je bio fauliran. Sada prilika na drugoj strani, malo pre sjajno izveden slobodan udarac, međutim na visini zadatka je bio Milić. Da vidimo da li može Banka Inteza da dođe do šanse, dobar pokušaj, ipak odbrana sjajna, odbrana Aleksića.
kontra napad, prekršaj, da li je prekršaj, ne, ne, nema prekršaja, iskreno ja odavde nisam baš najbolje video da li je došlo do kontakta, ali verovat ćemo sudi, jedan loš šut, dosta preko gola, Maksimović na visini zadatka malo pre, da vidimo sada da li ovde ima prolaza, nema prolaza, lopta kod Banka Intenzije. Koja je počela malo i da preti. Da vidimo sada lopta, ipak siguran Maksimović. Lagano odlaže loptu do svojih saigrača. Razvija se lagani napad, sjajno, sjajno, sjajna akcija. Dobar dupli pas, dobro odlaganje lopte igrača sa brojem 10. Čokovana, dobro odlaganje i korner. Korner za Eurobanku, da vidimo da li imaju neku akciju. Ne, ipak samo vraćanje lopte u svoj posed. Maksimović. Da vidimo sada lopta do Vuksanovića. Da vidimo sada da li može nešto. Da se napravi. Vuksanović opet to lagano ide, definitivno Eurobanka dosta više ima loptu u svojim nogama, dosta konkretnije pokušava da dođe do pogotka. Zaista dve, tri lepe akcije, školske akcije. Šteta što nisu bile krunisane pogotkom. Da vidimo, Banka Intesa drži loptu. Ona je prošlogodišnji pobednik ovog turnira. Znači, brani trofej. Vidjet ćemo da li će uspjeti da odbrani. Po ovome do sada viđenom, Eurobanka dosta bolja. Dosta kvalitetniji rival. Prekršaj, dosta oštar prekršaj, mada više je bio intenzitet tog prekršaja jak nego što je udarac bio, što je oštetio protivnika, tako da odmah se utakmica nastavlja, nema povrede, nema ništa, hvala Bogu. Da vidimo pokušaj slobodnog udarca, ne tako loš, ne tako loš, jako je bilo to dosta iskosa, ne tako loš pokušaj igrača sa brojem 14. Savića. Da vidimo sada Vuksanović. Vuksanović pokušava, zadužen za defanzivne zadatke do sadašnjem delu meča. Evo ga opet Vuksanović. Lopta za Maksimovića. Đokić. Đokić do Čolankovića. Evo opet Vuksanović, Đokić kombinuju, Čokovan. Prekršaj, jeste, jeste, bio je prekršaj, lepo se zagradio Čokovan. Peti prekršaj Banka Intesa. Napravio sebi povoljnu priliku da ide ka golu za ustavljanje prekršajem i to je peti prekršaj za Banka Intesu. Evo ga Đokić. Đokić. Loša, loša lopta, ipak nekako srećnim okolnostima dolazi do igrača Eurobanke i dalje su oni u posedu. Sada već ovaj posed traje jako dugo. Čokovan, mislim da je sada Čokovan više izgubio ravnotežu nego što je bio fauliran. Da vidimo da li može nešto, Banka Intesa otklanja opasnost. Vuksanović sjajno u odbrani, zaista čisti, ne daje igračima Banke Intesa prostora ni malo. Kruži lopta, pokušavaju igrači Banke Intesa sada malo smirenijim napadom da nešto naprave.
Opet pokušava Marković, igrač sa brojem 10, iz velike udaljenosti, međutim lako izblokiran i nema opasnosti za gol Eurobanke. Da vidimo Maksimović opet. Sada tamo igrač sa brojem 7, Manić. Lako mu oduzima loptu, lako mu je oduzeo loptu Vuksanović, pokušaj kontre, sada prekršaj, jeste, jeste. Šesti prekršaj, žuti karton će biti. Žuti karton za Markovića. Pa Teza, šesti prekršaj, svaki naredni do kraja poluvremena je kazneni udarac sa 10 metara ili sa mesta prekršaja. Čuli ste oficijalno spikera. Teza, Marković Predrag. Time out je tražila Eurobanka. Time out za ekipu Banka Inteza. Moja greška, time out Eurobank. Završen je time out Eurobanke, lopta je u njihovom posjedu, prekršaj, da vidimo sada Čokovan šta će smisliti. Uf, za malo pogodak, zanimljiv pokušaj Čokovana, ipak golman Milić je bio priseban i pročitao nameru Čokovana, ostaje 0-0. Da vidimo sada da li može nešto Banka Inteza da uradi. Sve idu u taj desni ćošak. Međutim, iz njega ništa uradili nisu. Sada i dalje imaju loptu u posjedu. Da li će uputiti neki udarac? Oće, loš šut, loš šut. Čokovan i dalje sa loptom. Đokić. Da vidim Đokić šta će uraditi. Lopta se vraća nazad do Maksimovića. Foj izbija loptu u aut. Ali opet bolje i to nego neki loši pas kontra, neka greška golmana. Pokušava Banka Inteza, ali definitivno im fale rešenja. Jednostavno nisu imali do sada ni jedan konkretan napad. Opet u desnom ćošku igrači Banka Inteze. Igrač sa brojem 8, Nikolić, je izvukao tu loptu, ali kažem ništa konkretno. Eto, lopta kod golmana koji panično izbija. Goal out. Izmena u Eurobanki je bila. Lagano grade svoju akciju, napad. Ne žele olako da izgube loptu, zaista. Imali su i par dosta dugih poseda. Čekaju povoljnu priliku da upute udarac i ugroze go Banka Inteze. Evo ga Đokić sa loptom, odlaže Račić. Au, kakva greška sada, međutim, oštar, oštar udarac, jeste, ja zaista dosta jak udarac, dosta jak udarac Vuksanovića.
dobija žuti karton potpuno zasluženo. Eurobank treći prekršaj, žuti karton, Vuksanović Ivan, broj 11. Vuksanović drži celu odbranu Eurobanke i sjajno to radi. Sada je štoperski, što se kaže, odreagovao i sprečio kontru i napravio faul i žuti karton dobio. Sada ćemo vidjeti da li će šut, da, udarac je poslednji minut prvog poluvremena, međutim bezopasan, dosta preko gola je otišla ta lopta. I to je sve što smo videli od Banka Inteze u ovom prvom poluvremenu. To uglavnom se svodi na neke udarci iz daljine, ništa konkretno, dok zaista Eurobanka je napravila par konkretnih napada. Da vidimo da li sad dribling, čista uzeta lopta, polu kontra Banka Inteze, ali dosta sporo to ide. Opet lopta u taj desni ćošak i opet će tu verovatno doći do vraćanja lopte unazad. Tako je već šablonski, kad ode lopta u taj desni ćošak se vraća nazad, gotovo je poluvreme 0-0. Eurobank, Banka Inteza 0-0. Šteta što nije zanimljiva kao malopređašnja, ali opet jaka utakmica.
Evo nas nazad, dragi gledalci, počinje drugo polovreme finalne utakmice između Eurobanke i Banke Inteze. Rezultat prvog polovremena je 0-0. Lopta pripada igračima Banke Inteze. Vidjet ćemo da li će drugo polovreme biti malo zanimljivije, što se tiče bar pogodaka, ne mogu da kažem da nije bilo zanimljivo sa šansama i pokušajima neke uglavnom igrača Eurobanke, ali šteta što nije viđen ni jedan gol. Utakmica za treće mesto koja je odigrana pre ove, završena je rezultatom 5-5, viđeno je dosta golova. Šteta što nisu tako nastavili i ove dve ekipe. Evo kornera za Banco Intesa, da vidimo da li oni mogu nešto iz... Da li imaju neku uigranu akciju, nešto iz kornera. Šut, ali preko gola. Lopta za Eurobanku. Lagano, evo duge lopte, ne tako loša, malo je falilo, malo je kasnije tamo igrač Eurobanke, nema faula, pušta sudija, malo kontakt igre, naravno ovo je muški sport i treba, lopta se izbija, otklonjena opasnost. Lopta kod Maksimovića koji prosleđuje dalje do Đogovića, Đogović do Čolankovića, opet Đogović, Čolanković, šut špicem, preko gola. Onako, udarac poznat za mali fudbal, špicem iz kolena, međutim bio je za malo neprecizan. Ranković do Radonjića. Sada je izmjena u ekipi Banke Inteze, lopta u dubinu, nema ništa, još uvek je u posjedu Banke Inteze, uzeta Eurobanka, da li može da napravi neki kontranapad, ne može, ipak ništa. Izbijaju loptu, prekršaj, onako lagani, jedan prekršaj, ali ipak prekršaj za Banke Intezu. Prvi prekršaj Eurobanka. Koja pokušava smirenijim napadom da dođe do neke povoljnije prilike za udarac, za gol. Dosta sada lopta ide unazad. Nema rešenja, sjajno stoje igrači Eurobanke postavljeni u odbrani. Ne daju prostora igračima Banka Inteze. I sada imaju loptu u posedu. Sada će oni pokušati, ipak jedan dosta loš pas, prilika za neku polukontru 3-3, međutim vraćaju se igrači Eurobanke, sada je to već, svi su već na svojoj polovini u postavci, šut jedan izblokiran, izbijena lopta Vuksanovića, Vuksanović definitivno u odbrani neprikosnoven. Kombinuju opet pozadi igrači Banka Inteze, traži igrač sa brojem 5 Banka Inteze da se pomere malo igrači, da se bolje kreću, jer nema rešenja, zaista nema rešenja u napadu ekipa Banka Inteze. Nekako deluje kao da jedino kada mogu da budu opasni je kada igrači Eurobanke pogreše nekim pasom ili driblingom. Inače ovako, jako teško dolaze do šanse i napada. Sada lopta jedna u prostor, ništa to nema prilike, lako otklanjena opasnost. Opet neka pada, nazovemo polu kontra. Pokušaj da li šuta ili pasa, nisam siguran. Da vidimo na drugoj strani šta može da se uradi. Sjajna lopta, sjajno odložena. Opet šut. Kakva je ovo bila prilika i opet malo sreće fali igračima Eurobanke da dođu do tog vodećeg pogotka. Nekako je lopta
skakutala tu oko gola. Niko nije uputio pravi udarac da bi krunisali to pogotkom. Vraćena lopta pozadi, Maksimović jako disciplinovano igra Eurobanka, dosta oni potenciraju i navraćaju lopte golmanu na sigurnim rešenjima nekim, na negubljenju lopte bud zašta. Sada duga lopta jedna, jako teško je to da prođe blizu golmana, lopta uglavnom bude završena ovako, ta situacija laganim hvatanjem golmana protivničke ekipe. Da vidimo sada lopta opet u prostoru. Sada ima malo više prostora. Faul jeste bio prekršaj, mada čini mi se da je to prvi prekršaj Banka Inteze. Malo je igrač Eurobanke odreagovao dramatičnije nego što je to tako, što je izgledalo i što je bilo. No dobro, prekršaj je stvarno postojao. I sada prilika za Eurobanku da iz slobodnog udarca pokuša da ugrozi Gomilića, koji je za sada sjajno branio. Da vidimo, pokušaj će igrati sa brojem 88. Đogović, šut, nije to uopšte izgledalo loše, međutim nema gola. Neka opet polu kontra, druga strana sjajno promenjena strana, da vidimo. Dobar potez, sjajan potez igrača sa brojem 9 Radulovića, međutim nema pogotka, nema. Dalje neki šut je sada bio, evo ovde leži igrač sa brojem 25 Račić, koji je malo pre bio isto u duelu. Da li je došlo do udarca nekog? Možda čak i do, možda je loše stao igrač Račić. Mislim da će nastaviti ovaj meč. Da nije to neka ozbiljnija povreda. Definitivno, iako je bio udarac, nije bilo namere nikakve. Ne, ipak Račić, koliko sam ja mogao da vidim, je rekao da neće moći da nastavi meč. Da, evo, traži sudija da se pomogne, da se Račić iznese sa terena. I evo, Račića iznose sa terena. Lako se on evo i oslanja na tu nogu. Mislim da to nije neka ozbiljnija povreda, bar nije delovalo tako. Inače, jedna zanimljivost, u timu Eurobanke igrač sa brojem 5 Rajko Mitić je unuk inače slavnog zvezdinog igrača Rajka Mitića, po kome stadion Crvene zvezde i dobio ime. Nastavlja se utakmica, evo ga upravo Mitić sa loptom, opet lopta kod Mitića. Da vidimo da li može sada nešto. Lopta, dobra lopta, zanimljivo je ovo bilo rešenje, zaista. Đogović je pokušao da doda. Pokušao je Đogović da doda Đokiću. On je propustio tu loptu, pokušao da zbuni Milića, uspelo mu je, međutim nije ušla lopta u gol, samo korner. Mitić izvodi korner.
Ipak ne, nije lepo izveden korner, morat će se ponovi izvođenje sugla da vidimo. Evo sada izveden samo aut za Eurobanku, ništa konkretno nije urađeno, lepo zamišljeno, nije ispraćen ovaj potez Đokića. Da vidimo sada tamo gužva u desnom ćošku, vraćena lopta golmanu, malo su se igrači Banka Inteze uspaničili, panično izbijanje lopte sada. Ipak Maksimović to lako hvata i prosleđuje svojim saigračima loptu. Eurobanka u novom napadu, međutim i oni nemaju neka rešenja, čini se kao da su jedna i druga ekipa malo u konfuziji. Evo to je i trener Banka Inteze primetio i napravio dvostruku izmenu. Pokušava Banka Inteza da dođe do neke šanse, neke igre, ali zaista loše. Evo pogledajte ovaj potez sada, lako oduzeta lopta Eurobanke. Da vidimo sada Mitić, sjajna lopta, da li ima gola, nema, prilika je to, nema pogotka, definitivno Milić Aleksandar, golman Banka Inteze, definitivno najbolji pojedinac na utakmici. 2-3 sjajne intervencije. 10 minuta do kraja utakmice. Još 10 minuta je ostalo do kraja ovog finala. Rezultat i dalje 0-0. Pokušaj šuta, a nije to uopšte bilo loše. Vuksanović iz daljine pokušao. Sjajna intervencija opet golmana. Banka Inteze, sjajan potez sada Đogovića. Sjajan lažnjak. Međutim, jaka disciplina i kod igrača Banka Inteze u odbrani. Ne predaju se tako lako, dosta zatvaraju jedni druge i nema lakih situacija ni na jednoj ni na drugoj strani. Evo je opet izmena u Banka Intezi. Isto tako i Eurobanka je napravila izmenu. O, kakav šut, katastrofalan šut igrača Banka Inteze. I dalje oni nemaju rešenja, i dalje pokušavaju tim nekim šutima iz daljine, ali zaista ni taj šut iz daljine im ne ide. Sada greška igrača Eurobanke, da li može nešto konkretnije da se napravi? Ne, evo jedan katastrofalan pas u aut. Jedna duga lopta, prenesen je pritisak na polovinu Banka Inteze i evo, iznudili su aut igrače Eurobanke. Da vidimo sada da li može nešto. Đogović sa loptom, loša lopta Đogovića. Time out Banka Inteze. 8 minuta do kraja utakmice. Time out za Banka Intezu. Još 8 minuta do završetka ovog finalnog meča. I dalje je rezultat 0-0.
završen je time out, evo vraćamo se na utakmicu. Out za igrače Banka Inteze. Razmena pasova u odbrani. Dosta tih pasova unazad, to je već celu utakmicu tako igra Banka Inteza, dosta pasova unazad, jednostavno nemaju rešenja u napadu i ništa drugo i ne mogu da urade. Evo sada jedne lopte unapred, pokušaj duplog pasa, jeste prekršaj, čist prekršaj. Eurobanka brzo izgubi taj faul, šut, jak udarac, za malo neprecizan. Đogović je pokušao. Sudijski timeout, dovođenje opreme u red. Nastavlja se utakmica. Brajković gura loptu napred. Da vidimo da li može da se preseče ovo. Da, da, nema prekršaja, nema prekršaja. Da vidimo šut pored gola. Mislim da se sam povredio Čokovan. Dosta bolno ovo deluje. Moraće izmena, da, definitivno. Da li je prepuna ili tako deluje kao da je prepuna. Čokovan je izašao, nastavlja se utakmica, to je drugi povređeni igrač u ekipi Eurobanke. 6 minuta do kraja utakmice. Đogović, lopta u posjedu Banka Inteze, međutim tamo i dalje je lopta u posjedu Banka Inteze. Da vidimo sada kontra, da li ima šuta, nema šuta, pokušaj Lažnjaka, neuspešan. I dalje lopta, i dalje lopta u nogama igrača Banka Inteze. Da li mogu do konkretnijeg šuta, pasa, ne, ništa, ipak ništa. Lagana intervencija Maksimovića. Sa loptom Vuksanović do Mitića. Mitić sa loptom. Opet lopta vraćena Mitiću. Čolanković do Đogovića. Vuksanović, opet jedan dug napad Eurobanke. Lopta kod Đokića, on je opet vraća Vuksanoviću. Dobra lopta Vuksanovića. Mitić, Vuksanović, Đokić. Dosta dugo sad već traje ovo, ova razmena pasova igrača Eurobanke. Sve su bliži i bliži golu. Da li mogu, da li mogu nešto da urade sada? Ne, ipak ne. Neprecizan pas. Neprecizan pas Đogovića. Nastavlja se utakmica. Rezultat i dalje 0-0. Jedna duga lopta koja je lagana bila za golmana Eurobanke. Nekako mi deluje da i jedni i drugi ne žele previše da rizikuju u ovim trenucima. Mitić, dobra!
dobra je ovo bila prilika, ali nikako taj završni udarac da bude malo precizniji. Prekršaj, prekršaj, bilo je ovo na ivici ili prekršaj ili ne, ali... Banka Intesa, treći prekršaj. Sudijina slobodna procena i sada zbog prigovora igrač sa brojem 7 dobija žuti karton, Manić Igor. Banka Intesa, četvrti prekršaj, žuti karton, Manić Igor. Nastavlja se utakmica, opet napad Eurobanke. Sada prekršaj Eurobanke, povlačenje. Drugi prekršaj Eurobanke. Napravljena izmena u Banka Intesi. Opet bez rešenja u napadu. Razmena pasova na svojoj polovini. Da li sada može nešto konkretnije da se uradi? Ipak opet vraćena lopta. Razmena pasova. Da vidimo sada. Sada da vidimo dobar pokušaj da se napravi dupli pas uz pomoć Martinele. Lopta za plave, za Eurobanku. Đokić. Đokić, jedan pas, sjajan pas za Mitića. Neverovatno da ovo nije bio gol. Neverovatno, zaista. Koliko samo prilika je imala Eurobanka, nisu uspeli ni jednu da krunišu pogotku. Banka Intesa u drugom polovremenu, mada ni u prvom. Jedan, evo da vidimo sada možda. Za malo da prizovem ozbiljnu šansu za Banku Intesu, taman sam hteo da kažem da nisu imali ni jednu konkretnu priliku. Poslednji minut utakmice. I za malo da sada bude to, ipak ništa. Poslednji minut utakmice, poslednji minut finala, rezultat 0-0. Ako se završi utakmica tim rezultatom, pobednik će se odlučivati penalima. Evo sada i publika negoduje zbog igre Banka Intesa, zbog toga što žele da sačuvaju ovaj rezultat od 0-0 i da reše sve penalima. Sada prilika, loš šut, loš udarac u aut i lopta otišla čak. Svi negoduju tu odluku igrača Banka Intesa, mada kada se vidi kako su oni odigrali. Evo ga, završena je utakmica. Banka Intesa 0-0. 0-0, pobednik će se odlučivati penalima. Šampiona 21. izdanja lige dobit ćemo nakon izvođenja penala. Šutiraće po 5 penala svaka ekipa. Prvih 5 udaraca šutiraće različiti igrač. Nakon toga može šutirati jedan isti igrač do kraja. Čuli ste oficijalnog spikera, pobednik će se odlučivati penalima. Sada ćemo sačekati da se igrači pripreme i da se počne sa izvođenjem 11 terata.
Manić. Manić. Pogodak. 1-0. Tu me miras y me llevas a otra dimensión. Tus latidos aceleran a mi corazón. Prvi penal za Eurobanku izvodi Čolaković. Čolaković 1-1, siguran Čolaković. Drugi penal Banka Inteza, Marković. Marković. I sjajna odbrana, Maksimovića. Evo ga sada Mitić za Eurobanku. Mitić i donosi prednost svoje ekipi. 2-1. Radulović. Radulović 2-2, kakav udarac. Sada će za Eurobanku izvesti igrač Vuksanović penal. Vuksanović maši. Sjajna odbrana Milića. Nakon treće serije penala rezultat izjednačen 2-2. Ranković počinje četvrtu seriju, 2-2 je rezultat, po jedan promašen penal. Ranković i pročito ga je golman Aligo. Đogović će izvesti četvrti penal za Eurobanku. Đogović, sjajan gol. Isto pročitan, ali pogodan. Počinje peta serija, rezultat izjednačen 3-3. Peti penal za Banka Intezu će izvesti Savić. Veliki pritisak sada na njemu. Savić. Sjajan gol, sjajan gol. Evo ga sada Đokić, najveći pritisak je definitivno sada na njemu. Promašio je dosta šansi u prvom poluvremenu. Sada ima priliku da ostavi svoju ekipu u trci za pobednika. Đokić. I promašen penal! Promašen penal!